šta? Super, ajde. Stop, idemo nazad. I još jedan freestyle, ajde. Ovo ide za sljedeći mjesec ili za peta. Sljedeći mjesec ili za frende? Pretovari još ovo sljedeći. Nek vidi Zmajo da beg nije cicija. Nek vidi Zmajo da beg nije cicija. Nek vidi Zmajo da beg nije cicija. Freestyle jedan brži, ajde, akcija.